Klub diplomatske regate uz podršku jaht kluba Porto Montenegro organizovao je treću diplomatsku regatu koja je održana u Boki Kotorskoj. Takmičilo se 7 jedrilica i 3 katamarana svaku u svojoj klasi. Među učesnicima bili su ambasadori SAD-a, Austrije, Njemačke, Slovačke, Švajcarske, Rumunije, te još 40-ak članova diplomatskog kora kao i predstavnici privredne i političke scene Crne Gore. Ukrcavanje je bilo u marini Porto Montenegro, nakon čega su jedrilice krenule ka akvatoriju Mutiveskog zaliva. Jedrilo se kroz kanal Verige, oko ostrava Svetog Đorđa i Gospe Škrpila i nazad. Regata ima za cilj produbljivanje kontakata svih prisutnih, donosila se odluka u oblasti diplomatije, politike i biznisa. U regati je preko 120 učesnika iz diplomatskog kora, iz poslovne zajednice Crne Gore i politike. Cilj je da ih zbližimo u sportskoj i opuštenoj atmosferi u kojoj dolazi do razmjene informacija i ličnih kontakata. I ove godine, kao i prethodnih, regata imala problem slabog vjetra, ali je atmosfera među učesnicima, kao i do sada, bila zaista sjajna. Misija diplomatske regate je definisana kroz moto Business Meet Politics, tako da su sve velike kompanije, strani investitori, kao i domaće kompanije s jedne strane i diplomatski kor i ljudi iz političkog života Crne Gore s druge strane. Evo, na jednom, da kažem, druženju koje treba da u svakom daljem radnom odnosu da im pomogne da ti odnosi, poslovi, izgradnja za dobro čitave Crne Gore bude bolja. Na programu je bilo četvorosatno jedrenje u večernim satima, predviđen je ugodan završetak uz kapetana u večeru organizacije Duklej grupe i naravno proglašavanje pobjednika. Događaj su sponzorisali Telekom, Luštica Development, Duklej grupa, Telenor, Zeta gradnja, Porto Montenegro, Kancelarija Prelević, Filipović Poliklinika, Azmont Investment, CKB i Gen Porto Montenegro.